utorak, 10. maja, na već tradicionalnom radnom doručku u Srpskoj asocijaciji menadžera u Beogradu, predstavnici kompanije OSA, Željko Tomić, generalni direktor, i Marija Todorović, menadžer tehničke podrške, su održali predavanje na temu Upravljanje dokumentacijom DMS Document Management System i veza sa poslovnim izveštavanjem ispred više od 20 članova ovog udruženja. Tokom predavanja skrenuta je pažnja na to da arhiviranje, upravljanje dokumentacijom i poslovnim procesima predstavlja veliki izazov savremenog poslovanja i da se bez pravog DMS softvera kompanije susreću sa problemom nagomilane dokumentacije. Baš zbog ekonomske krize, uvođenje DMS-a predstavlja imperativ koji omogućava znatne uštede u poslovanju. Ovom prilikom održana je i demonstracija upotrebe Unidox DMS sistema kao predstavnika iz ove grupe rešenja. Također, članovi Srpske asocijacije menadžera su ovom prilikom mogli da se upoznaju i da vide način upotrebe kvalifikovanog elektronskog potpisa kao jedne od niza funkcionalnosti ovog rešenja koje su pokazane. Poseban akcenat je stavljen na to da je DMS sistem neophodan da objedini dokumente kao stvarne nosioce informacija sa različitim IT sistemima strukturiranog tipa i tako uspostavi jedinstvo poslovnih procesa i informacija o poslovanju. Kao primjer ove integracije pokazana je aplikacija za izveštavanje i poslovno odlučivanje koja je u potpunosti integrisana sa Unidox DMS sistemom.